Fudbalerke Spartaka ostvarile su ubedljivu pobedu i u drugom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Subotičanke su u subotu u Bratislavi nadigrale domaći Slovan sa 7-0 i zasluženo zadržale prvu poziciju u grupi od 6 osvojenih bodova. Golubice sutra očekuje posljednji meč u grupnoj fazi protiv fudbalerki Ferencvaroši, u kojem im je potrebno da ostvare samo jedan bod da bi grupnu fazu završile na prvom mestu i tako direktno učestvovale u žrebu 32 najbolje ekipe Lige šampiona u ženskom fudbalu.